Spisak osumnjičenih u slučaju CKB banke mogao bi uskoro biti duži. Vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić otkrila je novinarima da se istraga nastavlja, te da je moguće da se osim Bose Tatar, Veliše Radunovića, Gorice Vujisić, Jelice Petričević, Dubravke Pavićević i Milke Ljumović na spisku osumnjičenih nađe još osoba. Ima još tako osoba koje se obrađuju povodom slučaja kako ga već javnost prepoznaje CKB banke, ali o tom narednim danima. Osim Milke Ljumović, koja je na liječenju u Italiji pa zbog toga nije ni privedena, ostali osumnjičeni su u subotu veče pušteni da se u daljem postupku brane sa slobode. Tužilaštvo se žalilo na takvu odluku sudije za istragu, smatrajući da su postojali razlozi za određivanje pritvora. Mi procjenjujemo da je pritvor bio nužan radi sprovođenja tih radnji bez uticaja na svjedoke koje planiramo da saslušamo. Istražni sudije, odnosno sudije za istragu, je bio nekog drugog mišljenja. Mi smo stranka u postupku, mi možemo samo da pravnim sredstvima, dakle izjavljivanjem žalbi, utičemo na izmjenu odluke suda. Konačna odluka o pritvoru bit će poznata sutra kada će, kako saznajemo, o tome odlučivati vijeće Višeg suda. Dok tužilaštvo očekuje odluku, predsjednik parlamenta očekuje da su nadležni organi, policija, sudstvo i tužilaštvo dorasli zadatku. Ako ne rade svoj posao kako treba, a moraju svoje troje, rekao sam, to je triangl koji ne svira bez sve tri strane, čija muzika neće biti dobra ako sve tri strane ne sviraju, očekujemo da u svim tim fazama svako radi svoj posao, ali prije svega da se poštuje prezumpcija nevinosti. Krivokapić smatra da u Crnoj Gori svi treba da se naviknu i na otvaranje ovakvih i sličnih slučajeva. I da se štite svakako prava ljudi koji su samo osumnjičeni i ništa više od toga, i da se naviknemo kao zemlja da imamo i velike slučajeve kao normalnost, i da se nadamo da će upravo to, snaga zakona, postati prije svega snaga odvraćanja od bilo kakvih nauma, a onda i snaga konačnog presuđivanja. Do hapšenja osumnjičenih došlo je u petak u ranim jutarnjim satima. Svima je određeno 48-časovno zadržavanje. Dan kasnije, pet bivših i sadašnjih rukovodilaca CKB-a pušteni su da se brane sa slobode. Tužilaštvo ih sumnjiči da su od 2005. do 2009. godine odobrili 6 spornih kredita i tako oštetili CKB za 5,5 miliona eura.